Na području Užica zasadi šljive i trešnje se pretežno nalaze u fazi mirovanja pupoljaka. Minule suve i sunčane dane voćari su iskoristili za rezidbu voćaka, nakon koje je neophodna i zaštitna mera prskanja bakarnim preparatima. Nakon rezidbe u cilju smanjenja prezimljujućih patogena i štetnih organizama kao i dezinfekcije preseka nastalih urezivanjem, veoma je značajno da se uradi tretman nekim od registrovanih bakarnih preparata. Obzirom na trenutno zahlađenje sa padavinama i niskim temperaturama, potrebno je sačekati da ovaj period prođe zbog efikasnosti tretmana. Po prestanku padavina i sa porastom temperature, kada se završi rezidba i čišćenje voćnjaka, treba sprovesti pomenuti tretman, o čemu će stručnjaci regionalnog centra Užice blagovremeno dati preporuku. Navedeno je na portalu prognozno-izveštajne službe.